životom koji je Allah odredio i neobičan, kakav je takav. U tom životu svakome od nas mnogo više prilika prođe ispredno sa nego što je iskoristio. Prilika za činjenje dobro. Ovog momenta kad te Allah iskuša pa te obaveže nekim ibadetom i počasti da to radiš, ovo tako je dobrovoljno, da služiš Allahove vjeri, da pozivaš ljude, da pomažeš ljude, da se baviš humanitarnim radom nečim drugim. Znaj da te Allah počastio, a nije to poredio. Znaj da te Allah odabrao, da ti hoće dobro. I nemoj slučajno da poslušaš. I zato kažu islamski učenjaci, ko napusti neki od frontova hajra, neka zna da nije napravio prazninu u minu. Allah će dovesti drugi. Nego je napravio prazninu i rupu u svom srcu preko koje će šeitan ovdje da zavedi. Nisi izdao ni davu, ni vjeru, ni sadaku, ni sinoma, izdao si sebe. I stavio si opasnost, izdao si opasnost sebi. Allah pomaže ko njegovu vjeru pomaže. Allah pomaže robanu tim pomoćnom vratu. Ti prestaneš pomagati, Allah te prestane pomagati. Ko će te pomoći na vanju? Zahvali se Allahu ako te upotrijebio. I plaći večeras Allahu ako ništa ne radi za ovjeru ako si parazit. Plaći i moli ga da te utvori neki hajr. Traži od Allaha te pomogne da ti pomažeš. Kako bi to opet pomogu kad te bude potrebnije. Jer život kako odmiče više osjećamo potrebu. A kamo li kad dođe smrt, kad dođe život u kaburu, kad dođe sudnji dan, kad treba sirat prijeći, kad treba se sa Allahom subhanahu wa ta'ala suočiti. Da ne budemo od onih za koje Allah kaže suri Bekara, had yanzuruna illa an yatiyahum Allah. Zar čekaju da im Allah dođe? Allah će doći svima da vam ne suri. Šta će onda? Zahvali se Allahu i ustraj i poveće, ne posusta. Jer ako odustaneš, samo ćeš sebi da navodiš. A Allah će te zamijeniti za bolje od tebe, kao što je rekao.